javna ustanova, kulturni centar Vlastimir Pavlović Carevac Veliko Gradište ove godine slavi jubilej 2 decenije postojanja i rada i predstavlja okosnicu razvoja kulture negujući tako amatersko stvaralaštvo. Ova kulturna ustanova okuplja veliki broj zaljubljenika i poštovalaca lepe misli, pisane reči i umetničko-scenskog prikaza. U okviru ustanove aktivno radi ansambl narodnih igara i pesama Vlastimir Pavlović Carevac i amatersko pozorište Žanka Stokić. Na članove ansambla, njihov rad, zalaganje i kreativnost, centar je izuzetno ponosan. Da su među najboljima u Srbiji, dokazuju brojne nagrade iz zemlje i inostranstva. Javna ustanova Kulturni centar Vlastimir Pavlović Carevac je osnovana 1999. godine. Ove godine smo u malom jubileju, slavimo 20 godina postojanja Kulturnog centra i još jedan značajniji jubilej, 25 godina Carevčevih dana. To je manifestacija koja se svake godine održava u mesecu julu u čast našeg sugrađanina, velikog violiniste, šefa Narodnog orkestra Vlastimira Pavlovića Carevca. U okviru aktivnosti Kulturnog centra funkcionišu ansambl narodnih igara i pesama koji nosi takođe naziv Vlastimira Pavlovića Careca i amatersko pozorište Žanka Stokić. Imamo negde oko 200 članova što ansambla što amaterskog pozorišta. Što se tiče ansambla narodnih igara i pesama, imamo 3 starosne grupe, 2 dečije, izvođače i odnedavno se ponovo aktivirala grupa veterana. U okviru amaterskog pozorišta Žanka Stokić funkcionišu 3 grupe, 2 dečije i jedna starija grupa. Kulturni centar Vlastimir Pavlović Carevac Veliko Gradište nosilac je i organizator nekoliko manifestacija, a učestvuje i kao suorganizator i podrška manifestacijama koje se održavaju u naseljima na području opštine. Manifestacija na koje je Kulturni centar posebno ponosan jeste festival violine Carevčevi dani koji se već 24 godine održava u Velikom Gradištu i selu Carevac, a ove godine održavanjem 25. muzičkog festivala Carevčevi dani obeležit će se četvrt veka postojanja ove značajne manifestacije. Kulturni centar je nosilac kulturno turističkih aktivnosti. On osim što ima izvodi svoj program, sarađuje i daje tehničku podršku sa ostalim javnim ustanovama u realizaciji ostalih kulturnih aktivnosti. Najznačajnije aktivnosti, opet ću da pomenem, kulturnog centra jesu Carevčevi dani. Pored toga imamo i festival pozorišta Štap i kanap koji se odigrava u septembru. Takođe imamo smotru dečeg pozorišnog stvaralaštva i smotru dečeg folklora. Zatim su tu i ostale aktivnosti vezane za takmičenje recitatora. Inače, kulturni centar funkcioniše na bazi razmene sa ostalim kolegama iz okruženja, gostujemo sa našim pozorištem, sa folklorom i učestvujemo na raznim manifestacijama, na kulturnim događajima, na takmičenjima, koncertima. Sarađujemo svojim programom, bilo da je folklor u pitanju ili pozorišne predstave, na poziv domaćina i organizatora učestvujemo kao što je Purijada. Odnedavno postoje i udruženja žena u Topolovniku, u Biskuplju. Na sceni Kulturnog centra proteklog vikenda, povodom obeležavanja Međunarodnog praznika žena 8. marta, održan je tradicionalni koncert Damama na dar, posvećeno sugrađankama koje odluče da provedu jedno nezaboravno veče uz muziku, pesmu, folklornu i pozorištu igru. Našim koncertom folklora i pozorišta poželimo damama srećan praznik, znači koncert se tako i zove, Damama na dar u čast 8. marta. I mogu da pomenem još jedan veoma bitan koncert koji se održava svake godine tradicionalno u oči Srpske nove godine, novogodišnji koncert. Kao gosti večeri ansambl veterana iz Požarevca predstavio se igrama iz Leskovca.